Gradonačelnik Prnjavora Darko Tomaš posjetio je fabriku namještaja Standard Prnjavor gdje je prisustvovao primopredaji setova stolića koje je ovo preduzeće u povodu 80. rođendana doniralo osnovnoj školi Nikola Tesla, Branko Ćopić, dnevnom centru Neven i dječjem vrtiću Naša radost iz Prnjavora, te set stolića Domu Rada Vranješević iz Banja Luke. Društveno odgovorna akcija gdje smo kao kompanija htjeli da doniramo preko 120 stolova, ukupne vrijednosti oko 20.000 konvertibilnih maraka, osnovnim školama, vrtićima, dnevnom centru, sve na teritoriji grada Prnjavora i Domu Rada Vranješević Banja Luka. Ovo je jedna u nizu akcija koje preduzeće Standard organizuje za pomoć školskim i obrazovnim institucijama ove lokalne zajednice, te su iz uprave Prnjavora izrazili zadovoljstvo na vrhunskoj saradnji, koja je primjer i pokazatelj uspješnog djelovanja institucija i privrednika. Standard firma koja, kažem, već 80 godina posluje ovdje kod nas u Prnjavoru, zapošljava izuzetno veliki broj radnika tokom cijelog tog perioda, ali ono što je posebno važno jeste da su njihovi rezultati izvozni takvi koji i ovu firmu i Prnjavor klasifikuju među one najbolje. U tom kontekstu treba istaći da je Standard prošle godine imao prihod veći od 35 miliona maraka, da je to skoro 99 ili 100% izvozno orijentisano. Po 25 setova donirao je Standard za osnovnu školu Nikola Tesla iz Prnjavora, te su se iz uprave obrazovne ustanove zahvalili na društveno korisnom radu. Kako kažu, starom dotrajalom namještaju dodaće ovu zamjenu za koju su već osmislili mjesto. Imamo učionicama mnogo u osnovnoj školi Nikola Tesla, mnogo prostora i svaki vid donacije je dobar. Već imamo neke ideje, svakako iskoristit ćemo taj set korisno za naše učenike, kako za naše učenike, tako i za nastavnike. Rođendan preduzeću čestitala i direktorica vrtića Naša radost, te istakla da je ovom donacijom finalizirana zamjena kompletnog namještaja predškolske ustanove. Prošle godine je bilo 50 stolića, odnosno stolova, ove godine 44 mala stola koji ćemo da smjestimo u jaslice. Ovom prilikom zahvaljujem se u svoje ime, u ime kolektiva, na donaciji prošle godine i ove godine našem direktoru. Fabrika namještaja Standard jedna je od najuspješnijih firmi Prnjavorske opštine koja unazad 10 godina bilježi stalni rast izvoza. Njihov glavni kupac je IKEA, svjetski gigant u oblasti prodaje namještaja. Ova fabrika zapošljava preko 300 radnika.